Es eselamu alaikum. Je li tajp? Nasu si nije sultan. Kako si, šta ima novo? Pa evo, saznajem preko medija da si došao u Njemačku. Pa bolan, što se nisi javio? Pa evo, ja i žena jutro se nasekirali, rekao, potucaš se gore po tim nekakvim Švabskim hotelima, umjesto da te mi ovdje ugostimo, ima sve, ima, će i klanjati sve. A kod kuma si gore? Ako Čamila ja zaboravio skroz, jes, jes, on je u Berlinu. Jes, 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 ja se to skroz smetno. Kod njeg ima i pojec popit i poklopit. Neka mašala, mašala. Pa ja, to je nekad bila bošnjačka elita. Ja, ja, dok nije, bio, do se nije desio raspad sistema. Hoće li bakir dolaziti da, da, da popijete kafu? A došao bi ali nisu u dobrim odnosima s Čamilom, ja, ja, ispalio im onu malu, ja, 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 ja. Ali nema veze, svakako nije na vlasti, ja, ja, A sad si s Dudukom u boljim odnosima, aha, aha, aha. Pa neka, tako i treba, tajbe. Jes, jes, neće niko s gubitnicima da ima posla. U pravu si, u pravu si. Pa hajde, to drago mi je. Hoćeš bolan da ti, da ti pošaljem, imam jedno kilo meda da poneseš. Babo mi spremio iz, iz Bosne, znaš kako je fin. Nije šećeren, znači i sve na prirodnoj bazi. A ne treba med. Osladio si se ko čamila. A ko je najslađe u moči. <laughs> E, neka, neka, baš mi je drago. Pa šta će, nek se naš narod snalazi barem ovdje u Njemačkoj, kad ne može dole kod tvojeg bivšeg jelana bakira. Eto, ništa onda moj, taj be poselamića ščamila šćami tu nje, i te njegove radnike, radnice halali. Ja poselami i pa se čujemo ako Bog da i vidimo. Hajde, Allah, emanet moj sultane.